U današnjem video radu predstavljam novi kineski protivraketni sistem HQ-19, koji je sigurno poželjan i u vojsci Srbije, jer FK-3 PVO sistem nema mogućnost protivraketne odbrane. Naime, na ovogodišnjem vazduhoplovnom sajmu u Zhuhaiju, Kina je zvanično predstavila svoj najnoviji protivraketni sistem HQ-19, koji se po karakteristikama može uporediti sa američkim antibalističkim raketnim sistemom TAD Extended Range. Iako je ovo njegov prvi javni prikaz, antibalistički sistem HQ-19 je već par godina u operativnoj upotrebi od strane vazduhoplovstva Narodno-oslobodilačke vojske, a u medijskim izveštajima se pojavljuje još od 2021. godine. Raketni sistem HQ-19 je montiran na kamionu visoke prohodnosti pogona točka 8x8 sa konfiguracijom lansera sa 6 raketa. Koristi sistem za hladno lansiranje raketa pod oštrim uglom, što mu omogućava da efikasno presretne nadolazeće balističke rakete. Raketni sistem HQ-19 uključuje smatračko-akvizicijski radar 610A, koji detektuje ciljeve u atmosferi na daljinama do 4000 km, pokrivajući područje od severnih delova Južne Azije do unutrašnjih regiona Kine kao što su Tibetanska visoravan. Radar 610A ima poboljšane mogućnosti za otkrivanje radarskih slabo uočljivih letelica i u velikoj meri otpora na protivnička protivelektronska dejstva i u sposobnosti klasifikacije i prepoznavanja velikog broja ciljeva u vazduhu. Međutim, informacije o smatračko-akvizicijskom radaru 610 i dalje u javnosti ostaju oskudne, odnosno sa samo dva zvanična članka izdatih od strane konstruktorskog biroa Instituta 38. Ono što je poznato u javnosti da radar 610A radi u S frekventnom opsegu kao radar elektronskog skeniranja i posjeduje velike mogućnosti u otklanjanju nejasnoća u radarskom prikazu. Grubo procijenjeno, frontalna površina radara 610 je približno 4,6 metara kvadratna, što odgovara broju od oko 9600 primopredajnih modula. Radar tipa 610 služi kao okosnica kineske četvrte generacije radara ranog upozorenja dugog dometa za otkrivanje pretnji iz vazduha, uključujući stealth borbene avione, a također efikasan u otkrivanju taktičkih balističkih raketa i ciljeva u bližoj zemljinoj orbiti. Komandno-kontrolni sistem HQ-19 integriše ove radarske podatke u svom sistemu radi boljeg praćenja i presretanja uočenih ciljeva u vazduhu. Razvoj protivraketnog sistema HQ-19 datira još iz kasnih 1990-ih kao deo kineskog 863. programa koji je stvorio napredak u visokotehnološkim vojnim dostignućima Kine. Sistem za navođenje protivraketnog sistema HQ-19 uključuje infracrveni senzor sa bočnim otvorima, dizajniran da smanji atmosferske smetnje i obezbedi precizno nišanjenje na velikim visinama. Raketu sistema HQ-19 načinjenu od karbonskih vlakana pokreće dvostepeni motor na N-15B čvrsto raketno gorivo. Ovakva konstrukcija rakete daje specifičan impuls raketnog motora od 260 sekundi za visoku upravljivost rakete pri presretanju bojevih glava koje lete hipersoničnim brzinama. Dizajn motora rakete obezbeđuje dvostruki impuls, što poboljšava terminalnu kinetičku efikasnost i proširuje operativni radijus rakete. Inovacije u konstrukciji rakete kompozitnim materijalima
omogućava raketi da manevriše pri silama od 60 g tokom presretanja cilja. Domet presretanja raketnog sistema protivraketne odbrane HQ-19 je do 3000 km, što mu omogućava da pogodi balističke rakete unutar tog dometa, uključujući njihove bojeve glave u silaznoj putanji. Kinetička bojeva glava HQ-19 raketnog sistema ga svrstava među retke antibalističke raketne sisteme takve kategorije, zajedno sa američkim kliznim kinetičkim vozilima. Kina je postigla početnu sposobnost u tehnologiji kinetičkog obaranja raketa sa prvim uspješnim probnim letom ovakve rakete 1999. godine, čineći je drugom nacijom u svijetu posle Sjedinjenih Američkih Država koja je razvila ovakvu tehnologiju protivraketne odbrane. Višestruki testovi potvrdili su funkcionalnost HQ-19, uključujući presretanje cilja na preko 200 km nadmorske visine i relativne brzine do 10.000 m u sekundi. Prikaz HQ-19 na ovogodišnjem aerosalonu u Zhuhaiju nagoveštava nameru Kine da ovaj raketni sistem izvozi kupcima u inostranstvu. Sposobnosti protivbalističkog raketnog sistema HQ-19 u presretanju raketa mogu predstavljati opciju za zemlje koje traže slične protivraketne sisteme, a među njima bi trebalo biti Srbija, kojoj očigledno nedostaje ovaj segment odbrane svog vazdušnog prostora i teritorije.